Mile Jeratračić murterski je ribar koji već skoro 30 godina živi od Jadranskog mora. Od 83. godine sam u ribarstvu. Vrlo veliki dio gospodarstva ovoga kraja oslanja se na ribarstvo, no trenutno je to grana koja se već dulje vrijeme bori s velikim poteškoćama. Najveći problemi su izlov ribe, veliki gorivo. Gorivo nam je problem, recimo, veliki. Najveći u biti. U susjednoj Italiji cijena goriva je 3,5 kune po litri, a otkupna cijena ribe daleko je veća nego kod nas. S obzirom na to, naša konkurentnost na ovom području vrlo je upitna. Nama kočarima, recimo, na otkupu su male cijene. Evo, oslića, ne znam sada koja, ali negdje oko 30 kuna je bila. Kako bi opstao u ovim otežanim uvjetima, ovaj je domišljati ribar prije 15 godina svoju djelatnost proširio. Kombiniram ribarstvo i turizam. Preko zime ribarska koča, a ljeti turistički brodić koji goste vodi na jednodnevne izlete po Kornatima. Otoci u Murterskom arhipelagu većinom su u vlasništvu Murterana, pa je tako jedan otočić u obiteljskom nasljeđu obitelji Jerat, a ugostiteljski objekt koji se tamo nalazi sastavni je dio ponude. Nudimo im vožnju po Kornatima, razgledanje, kupanje u nacionalnom parku. Samo od ribarstva, kaže Mile, teško bi preživio. Moraš se raditi svašta da bi se preživilo. To me, recimo, spašava sada u ovom dobu dosta. Ova bi ideja mogla biti od koristi i ostalim ribarima, jer prilagođavanje ribarskog broda za turizam i nije tako kompliciran postupak. Brod se prenamijeni, eto, to je sve tako sklopivo, tako donesemo te vinčeve na brod, ovo skinemo, opremu za turizam. Tako par dana mi to sredimo. No radni dan jednog ribara i jednog turističkog djelatnika bitno se razlikuje. Kad si u turizmu, onda više si pod stresom, recimo, ali to je jedan lipi stres. A kad si u ribarstvu, onda je ono rutina i mirnije. Ti jesi mirniji ovako, ali kad su uvjeti, hladno kad je i tako. Pa, i nismo spavali prije ni noći, danima i noćima smo radili. Sada je to smanjeno i radi goriva i radi ribe. Rad u ribarstvu težak je sam po sebi, ali dodatno otežava činjenica da je ribara previše, a ribe premalo. Da se nešto spasi, da ribe ostane u Jadranu i da je bude, trebalo bi ono brzo reagirati, recimo ukinuti. Dosta povlastice ili otkupiti, ali to se recimo u EU se otkupljiva povlastice. I one se poništavaju, ne daje se nikomu, nego se poništavaju. No na kraju nije bitno jeste li ribar, turistički djelatnik ili nešto treće, jer... Kad čovjek radi kako treba, ali recimo kad imate jednu kvalitetu, onda se to i na kraju isplati.